Na održanom međunarodnom simpozijumu o stočarstvu najveću pažnju izazvalo je izlaganje predsjednice Međunarodne federacije za stočarstvo Izabel Kazasus. Ona je predstavila rezultate najaktuelnijih istraživanja i inovacija. Well, we have discussed in our presentation the general challenges that livestock production is facing. Izazovi sa kojima se trenutno suočava proizvodnja u Evropi na globalnom nivou slična je s ovim izazovima koje vi imate u Srbiji. S jedne strane, moramo proizvoditi hranu životinjskog porekla da bismo prehranili stanovništvo, jer je, raspravljalo se i ovdje o tome, konzumacija, posebno crvenog mesa, može biti povezana sa hroničnim bolestima. O tome se zaista raspravlja jer ne postoje dokazi u različitim kulturama i iako u nekim populacijama to zaista može biti istina. Također je tačno da je hrana životinjskog porekla neophodna za populaciju sa specifičnim potrebama, kao što su deca koja rastu ili starije osobe ili mlade žene. Dakle, jedan od izazova je da se nastavi sa proizvodnjom ove hrane u dovoljnoj količini, kao i da ona bude dobro kvaliteta da prehrani populaciju. A drugi izazov bi bio da proizvedemo njenu održivost, tako da ne iscrpimo resurse koje efikasno koristimo, da ne ugrožavamo potrošni resurs naše životne sredine. Moramo se bazirati na celovitom sistemu upravljanja poljoprivrednom proizvodnjom koji čuva i unapređuje zdravije zemljište, ekosisteme, dobrobit životinja i ljudi. Oslanja se prvenstveno na ekološke, odnosno prirodne procese i materije, biološku raznovrsnost i cikluse prilagođene lokalnim uslovima. Rekla je Izabel i naglasila da svi moramo smanjiti upotrebu veštačkih sredstava i tehnologija koje mogu imati nepovoljne efekte, a što je uobičajena praksa kod konvencionalne poljoprivrede. Today in my presentation I have addressed these challenges and what could be the research priorities in the view of the. Moramo dizajnirati sisteme koji su tehnički, a posebno ekonomski efikasni. Ako želimo da farmeri danas nastave da žive od stočarstva, danas sam se u svom izlaganju osvrnula na ove izazove i šta bi tu moglo biti. Prioriteti istraživanja po mišljenju Evropske federacije za nauku o životinjama jeste da se svi pozabave ovim temama. Trebalo bi da radimo na unapređenju zdravlja i dobrobiti životinja, efikasnost korištenja resursa. Također sam predstavila potrebu da se radi na pozitivnim eksternim efektima sistema stočarske proizvodnje, jer oni pružaju važne usluge, kao i da se podrže stavovi Europske federacije za nauku o životinjama. Not only scientists, but also stakeholders in the animal farming sector to attain these targets. Na pitanje ima li pravo tradicionalno meso zamenu jer smo u iščekivanju da probamo veštački napravljeno meso, predsjednica Europske federacije za nauku o životinjama kaže. Well, culture meat, I think it has a niche market for people who for whichever. Sve se češće priča o alternativnoj hrani, to jest mesu. Ta hrana se koristi kao substitucija za životinjsko meso. Mislim da će to meso imati dobro tržište za ljude koji iz bilo kog razloga ne žele da konzumiraju tradicionalno meso zbog nekih njima znanih potreba. Međutim, mislim da veštačko meso neće zaživjeti iz razloga što ipak pravo, tradicionalno meso ima nutritivne osobine koje su neophodne za određene populacije. Ipak verujem da će postojati određena tržišna niša, to jest postojaće male grupe, bilo ljudi ili preduzeća koja ima određene zajedničke karakteristike i potrebe da ga konzumiraju. So, I guess this will only be a niche product. Ovaj prestižni naučni skup organizovao je Departman za stočarstvo Poljoprivrednog fakulteta, Institut za zootehniku Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu, zajedno sa velikim brojem koorganizatora iz inostranstva, a u cilju predstavljanja rezultata najaktuelnijih istraživanja i inovacija koji će biti od koristi građanima, potrošačima, farmerima. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.